Put svetih mjesta, Mubarek, Mekke i Medine, ove godine će poći 180 osoba u organizaciji Mešihata Islamske zajednice u Srbiji. Svečanosti povodom ispraćaja hadžija prisustvovao je i gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac. Hadž predstavlja petu temeljnu islamsku dužnost, vrhunac i krunu ibadeta. Put Mekke i Medine u organizaciji Islamske zajednice u Srbiji ove godine kreće 188 vernika. Ikrar dovu su sa okupljenom rodbinom, prijateljima i poznanicima hadžija proučili predsjednik Mešihata dr. Mevlud Efendija Dudić, muftija sandžački Abdurrahman Efendija Kujević, drugi predstavnici Islamske zajednice u Srbiji, gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac, te drugi predstavnici lokalne vlasti i javnog života grada i regije Sandžak. U svom obraćanju muftija Dudić je istakao vrednost obavljanja hadža i podsjetio čime će to buduće hadžije biti počašćene boraveći na svetim mestima. Allaha dželle šanuhu molimo da olakša našim hadžijama odlazak u Meku i Medinu, da obave propise hadža onako kako to i treba, da im grijehi budu magfiret učinjeni i da nam se zdravo, veseli i oprošteni od grijeha vrate. Salavat i selam donosimo na poslanike Islama, Muhammeda alejhi salatu wa selam, njegove vrle i čestite ashabe i na sve one koji ga slijede do sudnjega dana. Muftija Dudić je poručio hadžijama da budu srećni i ponosni, da maksimalno iskoriste vrijeme na hadžu, da upute dovu Allahu Dželešanuhu i da im to bude most za džennet.